Direkcija za izgradnju Priboja, koristeći povoljne vremenske prilike, užurbano sprovodi radove na asfaltiranju seoske putne infrastrukture. Prema planu i programu rada za 2016. godinu preostalo je da se uradi još 43 putna pravca u ukupnoj dužini od 33 km. Naporedo sa radovima na putnim pravcima, ovih dana je završena i rekonstrukcija dva združena doma u pribojskim selima Mažići i Severin. Planirani jesenji radovi na seoskoj putnoj infrastrukturi proporcionalno su raspoređeni i odvijaju se u svih 12 seoskih mesnih zajednica u opštini Priboj. Pogodne vremenske prilike i povoljna dugoročna hidrometeorološka prognoza za sljedeći mjesec omogućit će da se uspješno asfaltira 19,5 km puteva i uredi 13,5 km atarskih putnih pravaca. U avgustu smo raspisali tender za ojačanje kolovozne konstrukcije puta u dužini od 19,5 km. Na tenderu su pobijedili putevi Zlatar i radovi su u toku. Znači, do kraja godine trebalo bi da završimo sve planirane radove. Drugo, znači, što se tiče atarskih puteva, na tenderu je u pitanju dužina od 13,5 km, vrednost radova je oko 13 miliona i 600, tender su dobili putevi Novi Pazar. U toku je izvođenje radova i tako očekujemo za jedno 30 dana da će radovi biti privedeni kraju. Uz izgradnju putne infrastrukture u ruralnim delovima opštine, jedan od bitnih zadataka za revitalizaciju pribojskih sela jeste i rekonstrukcija mreže postojećih zadružnih domova, od kojih su dva renovirana prošle godine, a dva objekta ove godine. Također da kažemo da su dva zadružna doma u Mažićima i u Severinu završeni u potpunosti. Znači, mogu se predati na upotrebu. U Direkciji za izgradnju Priboja očekuju da će svi planirani putni pravci biti završeni u ovoj kalendarskoj godini, što će u 76 km urađenih seoskih puteva u proteklom periodu znatno doprineti ispunjenju dugoročnog strateškog cilja da do svih aktivnih poljoprivrednih proizvođača stigne put.